ponovo u liftu. Ode ruka se pa. I ostanem još prvi sprat. Čoram. Sam prvi pa onda zadnji. Još jedan sprat. Hello, my friend. My friend. My friend. My friend. Čovjek je dole. My friends is rip. Viš ovo? To ti znači da smo mrtvi u roku 200 godina. Fip. To je rip konja. I ovo je dušak. I ovo je ova ribetina.